Realizacijom projekta formalne i neformalne metode u obrazovanju za mir biće obrazovano 120 srednjoškolaca iz 3 bosansko-hercegovačke regije, Podrinje, Hercegovina i Krajina, o temama koje se ne adresiraju u dovoljnoj mjeri. Osnovni cilj projekta jeste da se smanji uticaj negiranja ratnih zločina i poimanje ratnih zločinaca kao ratnih heroja koji mogu imati na lokalnu zajednicu. Tako da smo mi u Vijeću Europe pripremili jedan paket mjera što se tiče obrazovanja mladih, koji na praktičan način, tako da kažem, targetira, napada ovaj problem. A to je promovisanje tolerancije, otvorenosti, dijaloga, razumevanja drugih. Iz analize nastavnog plana i programa u 3 bosansko-hercegovačke regije, koja je sprovedena u okviru pomenutog projekta, vidljivo je da se važne teme, naročito one koje se bave ratnim dešavanjima, ne adresiraju dovoljno ili uopšte u obrazovnom sistemu Bosne i Hercegovine. Cilj sprovedene analize bio je da se pokaže na koji način sistem srednjoškolskog obrazovanja tretira teme koje se tiču izgradnje mira i suočavanja sa prošlošću. I ono što su konkretni rezultati su prije svega znanja mladih ljudi. Ti mladi ljudi će na neki način postati lideri ne samo u svome razredu, ne u svojoj školi, nego u svojoj zajednici. I oni jednostavno su oni koji će kasnije svojim društvenim angažmanom, bilo da budu negdje u nekim institucijama, bilo kao obični građani, siguran sam da će izgradnja mira i pitanje ljudskih prava biti nešto o čemu oni puno znaju i što mogu da prenesu na drugi. Nastavni plan i program treba da odgovara na obrazovne potrebe, iskustva i interese svojih učenika, bez obzira na pol, uzrast, etničku, socijalnu i vjersku pripadnost. To zapravo i jeste bio cilj ovog projekta, a u njemu su učestvovali i učenici škole Mihajlo Petrović Alas iz Ugljevika u okviru druge putujuće škole. Mislim, iskreno mi je bilo jako interesantno i da je prije svega njihov osnovni cilj da se oni međusobno upoznaju, druže, jednostavno da vide da te neke razlike u principu među ljudima malte ne postoje, tako da mislim da je taj neki osnovni cilj njih što se tiče potpuno uspio. Obrazovanje o temama ljudskih prava u formalnom obrazovanju postoji, ali pretežno kao dio integrisan u predmet demokratija i ljudska prava, dok se tema ratnih dešavanja u Bosni u periodu od 1992. do 1995. uopšte ne tretira. Škole bi trebale da uključe ove teme u svoje programe, navode u Helsinškom odboru, jer su od suštinske važnosti za savremeno izučavanje i razumijevanje istorijskih tokova. Projekat Obrazovanje za mir finansirao je Norveški Helsinški komitet i USAID kao i niz drugih projekata.